Operativnom grupom Jug je komandovao general Fikret Ćuskić. Pored jedinica 7. korpusa, u sastav su ove operativne grupe ušle 510. i 501. brigada. Hoćemo li do Banja Luke, ako Bog da, hoćemo. Ako Bog da. Poginulo je 48 pripadnika 17. krajiške, od komandira Vodova Četa do zamjenika komandanta bataljona Velida Husića, i ranjeno je 270 ljudi. Znači, u Krajinu sam došao sa 4 bataljona, a nakon ovih borbi oslobađanja Savskog mosta, onda sam morao rasformirati 3. bataljon, ostali smo opet sa 3 bataljona. Mi smo bili odredili tačno za svaku općinu ko će biti odgovornac. I recimo, za onaj Prijedor je bio određen Hajre Šišić za načelnika stanice. Kada smo branili Prijedor na Savskom ratištu, odnosno u Voštroj Luci, kada smo ušli u borbu protiv razularenih muslimanskih snaga potpomognuti NATO paktom, a potpomogli bi se na taj način što su bespilotne letelice navodile njihovu artiljeriju na naše položaje, blokirali su nam naš sistem veze i ušli smo u borbu bez bilo kakve artiljerijske i bilo kakve druge podrške. Odmah pored mene su mi poginula dva borca. U početku su bili teško ranjeni. Težak je trenutak kada moj drug, moj komšija, moj borac ne obraća se meni sa imenom, nego kaže: komandante, pomozi, umrijeću. To se desilo i to je vrlo težak trenutak. Prijedor je bio zaista u pitanju. Kada je palo naših 13 opština u jednom zamahu muslimanskih snaga, rekao sam, bili su potpomognuti NATO paktom i drugim jedinicama. Kad je došao na red Prijedor, sticajem okolnosti, ja sam došao sa gradačkog ratišta u Prijedor, ne znajući da je pao Savski most. Mene je komandant operativne grupe, moj bivši komandant brigade, pukovnik Zaljaja, odmah pozvao u svoju komandu i saopštio mi stanje na terenu. Nisam mogao da vjerujem tog momenta da se sve to tako izdešavalo i da je Prijedor zaista ugrožen. Jedan dio teritorije bio je potpuno nebranjen, to mora da kažem. Lijeva obala Sane, sve do Krupskog ratišta je bila potpuno prazna. Nijedan vojnik u tom periodu nije branio Prijedor. Na desnoj obali strane bio je naš 4. bataljon i čvrsto držao liniju. Mojim borcima, odnosno starješinama, sam saopštio u kakvom stanju, kada su stigli za nekoliko sati samo sa Gradarca u Prijedor, saopštio sam im u kakvom se stanju nalazi sveukupna pozicija naših boraca, našeg komandovanja. Tražio sam od njih da idemo u borbu prsa u prsa i to da kroz grad prođemo pjevajući. To je ulijevalo našem stanovništvu i svima onima koji su nas vidjeli u tom momentu određenu hrabrost, pouzdanje, a i nama samima bio jedan podstrijeh. Potpuno smo bili svjesni da mi to možemo odbraniti, naravno, ne znajući ni sa čime ćemo se sresti. Ta njihova udarna grupa koja je došla na domak Prijedora je bila praktično tokom noći i jutarnjim satima sljedećeg dana u potpunosti uništena. Ali mi smo zaustavili njihovu liniju, njihov napad. Imali smo, naravno, i poginuli i ranjeni, ali na to se nismo osvrtali. Nije nas niko mogao tada zaustaviti. Gonili smo neprijatelja i da je bilo podrške u tom momentu lijevog i desnog krila, mi smo mogli vratiti San u tom zamahu, Savski most. Ali evo, zaustavili smo se na domak Savskog mosta zato što smo se uklinuli. Nismo smijeli dalje, bojali smo se okruženja. Ali smo na ovakav način zaustavili neprijateljsku ofanzivu.